Vijećnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća na redovnoj sjednici potvrdili su sporazum o saradnji vijeća i vlade Bosansko-Podrinjskog kantona. Usvojena je odluka o programskoj strukturi i financijskom planu za 2018. godinu, ali su na dnevnom redu bili odluke o promjeni statuta. Na devetoj redovnoj sjednici vijećnici su potvrdili sporazum o saradnji između vlade Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde i Bošnjačkog nacionalnog vijeća, koji su potpisali premijer kantona Emir Oković i predsjednik vijeća Sulejman Ugljanin 7. decembra 2017. godine u Goraždu. Bošnjačko nacionalno vijeće usvojilo je i prvu izmjenu programske strukture i finansijskog plana za 2017. godinu, kao i odluku o programskoj strukturi i finansijskom planu BNV za 2018. godinu. Također na sjednici su usvojene i odluke o promjeni statuta i poslovnika vijeća kojima se predviđa uspostava Božničkog prosvjetnog savjeta kao stručnog tijela vijeća koje se bavi praćenjem razvoja i unapređenja kvaliteta obrazovanja i odgoja u nastavi na bosanskom jeziku prečkolskog osnovnog, srednjeg i visokog obrazovanja.